Brdo Zlatar, koje se nalazi u blizini Konjica desecima godina, čuvao je najveću državnu vojnu tajnu bivše Socijalističke federativne republike Jugoslavije. U ovom prirodnom okruženju prije 33 godine izgrađeno je atomsko sklonište, koje je bilo glavno komandno mjesto bivše Jugoslavenske narodne armije. Za ovo su, osim radnika koji su birani pažljivo i koji su morali potpisati ugovor o šutnji, znala samo 4 komandanta po službenoj dužnosti. Izgradnja objekta počela je 1953. godine i punih 26 godina u tajnosti ovaj objekat se gradio. 1979. godine objekat se završava i upravo tada samo najuži krug generala, najviši vrh Jugoslovenske narodne armije znao je za postojanje ovoga objekta i njegovu namjenu na ovoj lokaciji. U slučaju atomskog rata, atomskog udara, upravo Tito kao predsjednik bivše Jugoslavije naredio je gradnju ovoga objekta, a mogao je smjestiti i sačuvati samo najuži vrh Jugoslovenske narodne armije, tačnije 350 generala koji su mogli boraviti ukupno 6 mjeseci u slučaju atomskog udara u ovome objektu. Ovaj objekat, koji podsjeća na lavirint sa više od 100 prostorija i potpuno sačuvanim inventarom koji se sastoji od brojnih rezidencijalnih prostora, sala za konferencije, kancelarija i predsjedničkog bloka, bio je predviđen da obezbijedi nesmetan život 350 ljudi tokom 6 mjeseci. Do 90. godina izgradnja, u koju je investirano 4,6 milijardi američkih dolara, i postojanje ovog bunkera bila je najstrožije čuvana vojna tajna. Objekat se sastoji iz 3 dijela, prvog dijela kamuflažnog, zatim tunela u kojima se mi ovdje sada nalazimo i trećeg dijela u obliku potkovice koji se sastoji od 12 blokova. Interesantno je da upravo ove naše turističke ture prolaze sve ove dijelove i turisti imaju priliku upoznati se sa kulturno-historijskim nasljeđem, a danas evo i nacionalnim spomenikom proglašen od Komisije za očuvanje nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine, Titovim bunkerom, atomskom ratnom komandom. Titov bunker danas je mjesto susreta umjetnika iz regije Evrope i svijeta, na kojem je održano prvo bijenale savremene umjetnosti. Okupilo je 44 umjetnika iz 18 zemalja svijeta, a evidentirano je više od 15.000 posjetilaca. O Titovom bunkeru danas se brine 5 vojnika, a pripada Ministarstvu odbrane Bosne i Hercegovine.